Nakon zahvali Allahu uzvišenom stvoritelju i nakon salavata i salama na njegovog miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i nakon salavata i salama na poslanikovu časnu porodicu, njegove vrle ashabe i sve one koji slijede čineći dobro do sudnjega dana. Kao što smo čuli, večeras ćemo pokušati da kažemo nešto o jednom hadisu kojeg je Allahu poslanik alaihi salatu wa salam ostavio u preporuku jednom od ashaba, a koji je naime tražio nešto što će biti od koristi tom ashabu, sveobuhvatne koristi, nakon čega neće li biti potrebe da više nekoga pita o tome. I hadis je vjerovatno poznat svima nama. Međutim, taj hadis tretira toliko široku oblast da je nemoguće iscrpiti je u jednom predavanju, niti u tom ograničenom vremenu koje čovjek ima da govori o tome, jer sama islamska ulema, islamski učenjaci su dosta govorili o tome. I kao što ćemo vidjeti iz određenih ajeta koji također tretiraju tu temu, može se zaključiti da je taj hadis ili ta tema, tematika hadisa veoma bitna za čovjekov vjernički život na ovom svijetu, za njegovu sreću na ovom i uspjeh na budućem svijetu. Naime, radi se o hadisu, kao što rekao, koji uglavnom poznajemo, koji prenosi Ebu Amre te Sufjan ibn Abdillah radijallahu anhu, poznati ashab, koji je došao kod Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i kaže: "Kultu ja Rasulullah, kul li fil islami qawlan la es'alu anhu ahadin ghayrak." Rekao sam: "O Allahov poslanice, reci mi nešto o islamu o čemu više neću morati nikoga pitati." I onda Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, kao inače u svojim hadisima, kazuje jednu rečenicu, ali koja je od iznimne bitnosti i iznimnog značaja za kako toga sahaba koji je čuo, tako i za one koji su poslije toga došli do toga hadisa koji imaju prenio. Kaže poslanik alihi salatu wasalam: "Kul amentu billahi tumme steqim." Reci: "Ja vjerujem u Allaha, a zatim ostaj ustrajan u tome." Znači, spominje se ova riječ isteqim ili njen infinitiv istiqame, što se prevodi kod nas kao ustrajnost. Međutim, kada vidimo definicije islamskih učenjaka koji govori o toj ustrajnosti, vidjet ćemo da je ona nešto više od te riječi u našem jeziku koja kaže da je to ustrajnost. Primjera radi, Ibn Abbas i Qatade, dvojica poznatih, jedan ashab, drugi tabin, poznati mufesira, komentatora Kur'an i Kerima, definišući istikamet, kažu da je to ustrajnost u izvršavanju farzova koje je Allah subhanahu wa ta'ala naredio vjernicima da ih čini. Oni farzovi o kojima smo i zadnji put kada sam bio ovdje nešto progovorili o njihovoj definiciji, ono što je stroga obaveza svakom vjerniku začiniti. Međutim, vidjet ćemo da neki drugi islamski učenjaci proširuju tu definiciju i na samom početku govore da riječ istikamet ili ta ustrajnost znači prije svega uzeti Allaha subhanahu wa ta'ala kao jednog i jedinog u obožavanju, jednog i jedinog kao gospodara, vladara, apsolutnog i tako dalje. Zatim nakon toga ustrajati u pokornosti njemu i nijednog trenutka ne odstupiti od tog teuhida, ni na jedan trenutak. Dok ćemo vidjeti da sljedeći ili drugi islamski učenjaci kažu, kada govori o istikametu, da istikamet znači biti iskren u djelima koja čovjek čini Allahu subhanahu wa ta'ala i onda požuriti u izvršavanju tih dobrih djela. Nakon iskrenosti dolazi to požurivanje ili kako se nekada zna prevesti i natjecanje u činjenju dobrih djela. I zato ćemo vidjeti da mnoge kuranske i hadijske poruke vjernicima kada govori o određenim propisima od njih traži da taj propis izvrše momentalno, onog momenta kada se naređuje. I zato ćemo vidjeti da po pitanju samoga namaza poslanik alejhi salatu vesselam kaže da najvrijednije djelo ili jedno od najvrijednijih djela jeste da se namaz obavi u njegovom prvom vremenu, onog momenta kada nastupi, čime čovjek ili vjernik pokazuje da je taj ibadet i pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala preča od svega ostalo. Da sve ostalo može čekati, međutim ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio kao obavezu, znači ne može i prvo se izvršava. Vidjet ćemo da opet drugi kažu jeste da čovjek bude umjeren u tom svom ibadetu. Kao što kaže Kurtubi rahmetullahi alihi, kada govori o svim ovim definicijama i pokušava ih objediniti
I kada kaže, znači da istikamet može biti sve ovo što je spomenuto, i da čovjek ustraje izvršavanju farzova, i da je li ustraje u tevhidu, obožavanju samo Allaha subhanahu wa ta'ala, da ustraje u iskrenosti, u dijelima, požurivanju, činjenju ibadeta, i on još dodaje umjerenost u svemu tome. Jer kao što znamo, ibadet tretira tri čovjekova dijela, njegovo srce, jezik i ostale jeli, ekstremitete ili ostale organe. I kaže da čovjek bude ustrajan u svemu tome, u srcu, jeziku i ostalim dijelima. I upravo se tu i manifestuje istikamet. I takva jedna ustrajnost, ili hajdemo je nazvati uravnoteženost u ibadetu, u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, dovodi do pozitivnih rezultata, kako na ovome, tako i na onom svijetu. Naravno, svjedoci smo da ono što ljude najviše interesuje na ovome svijetu jeste ta njegova materijalna strana, njihova egzistencija na svijetu, i čini mi se što je veća tjeskoba i što je čovjeku teže da dođe do te svoje ili neke normalne egzistencije, da ta želja samo postaje još i veća kod njega. I zato Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o ovoj ustrajnosti, ovoj uravnoteženosti, jeli obećaje takav jedan ugodan i rahat život. I kaže u Kur'anu Kerimu i jasno poručuje: "Wallahu istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaq." I da su oni bili ustrajni na tom putu, na putu upute i islama, kaže, mi bismo ih jeli pojili pitkom vodom. Čime hoće reći Allah subhanahu wa ta'ala da bi imali ugodan i lagodan život. I naravno, vidjet ćemo kako islamski učenjaci komentarišu ovo ugodan i lagodan život, jer to je upravo jedan od dijelova gdje čovjek, mu'min, vjernik, mora ustrajati, mora biti ustrajan. Da ne znači uvijek ugodan i lagodan život, jeli, da ima para koliko hoće, da ima kuću kako hoće, auto i tako dalje, nego da taj ugodan i lagodan život može značiti nešto sasvim, sasvim drugo. Znači, dolazi ta jedna svira. Ali taj istikamet, ko što čovjeku jeli obećava Allah subhanahu wa ta'ala, ako bude ustrajan, da će živjeti jednim lijepim i lagodnim životom na ovome svijetu, ali obećava ono što je vjerniku mnogo bitnije i mnogo važnije za njega, a to jest uspjeh i sreća na onom svijetu, na ahiretu. I zato Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o tome, kaže: "Alladine kalu rabbunallahu thumma istakamu tetenezzelu alihimul melaike." Oni koji kažu naš gospodar je Allah, a zatim ustraju u tome. Znači, ovaj prvi dio ajeta je u stvari poput onog hadisa kojeg je rekao Allahu poslanik alejhi salatu vesselam ovom ashabu: reci, ja vjerujem u Allaha, zatim ustraj. I ovdje u ajetu kaže: reci, oni koji su rekli naš gospodar je Allah, a zatim ustraj, ali u tome, kaže, dolaze i meleki. Tetenezzelu alejhimul melaike, spuštaju im se meleki. Alla tahafu wala tahzanu, nemojte niti strahovati i nemojte tugovati. Strah i tuga. I naravno, islamski učenjaci kada govore o tome kada dolaze ti meleki i kada oni posjećuju vjernika i kada govore ove stvari, ili kažu niti ne morate ni strahovati ni tugovati, kaže da to biva kada je čovjek na samrti, kada napušta ovaj svijet i odlazi na onaj. Tada dolaze meleki i kažu: la tahafu wala tahzanu, nemojte se ni bojati niti tugovati. Zatim dolazi kada je čovjek u kaburu, kada dolazi melek, jeli, i pitaju ona pitanja, naravno vjerniku će reći Allah tehafu vola tahzenu, i onda kada bude proživljava na sudnjem danu, opet će doći, opet će reći Allah tehafu vola tahzenu, nemojte strahovati niti tugovati. I naravno, ovdje nas interesuje zašto se spominje strah i tuga. Zato što strah biva od onoga što dolazi, što je čovjeku nepoznato, što ga čeka. I svakako da strahuje, pogotovo vjernik koji vjeruje da postoji veliki kıyametski dan, da postoji džennet i džehennem, da on strahuje kakav će njegov ishod biti na onome svijetu. I znači, meleki dolaze i kažu: nema potrebe da strahuješ, zato što si jeli bio na istikametu, bio si ustrajan, bio si uravnotežen u svome ibadetu i tako dalje. Wala tahzenu, i nemoj tugovati, a čovjek tuguje za onim što ostaje iza njega, što ostavlja na ovome svijetu, bilo da se radi o njegovoj porodici, njegovim roditeljima, djeci, braći, bilo da se radi o imetku koji ostavlja iza sebe, pa se vjernik naravno boji i strahuje kako će poslije njega taj imetak da bude iskorišten, da li će biti iskorišten u dobro ili nešto što je loše. I opet dolaze meleki i kažu: ne moraš ni tugovat, bio si ustrajan,
Bio si pravi mu'min i pravi vjernik i nema potrebe da tuguješ ni za svojom ženom, za svojom porodicom, djecom, roditeljima itd. I naći ćemo mnoge kuranske jeli, tekstove i hadijske tekstove koji govore o tome da je Allah subhanahu wa ta'ala upravo poveo brigu i sačuvao porodice onih koji su bili u strani jeli, na ovom svijetu. Pa znamo jeli, najbolji slučaj kada nam govori u suri Kehf, slučaj Musa alaihi salama i Hidra, kada je došao u ono jeli mjesto pa zatražio da ih prime, da ih ugoste, oni su to odbili. Međutim, i pored toga Hidr je ispravio onaj zid koji samo što se nije srušio, pa ga pita Musa alaihi salam o tome, on mu odgovara tek na kraju, jeli, kada je Musa postavio treće pitanje, više nije bilo jeli, razloga da nastave zajedno, onda mu pojašnjava te svoje razloge i šta kaže. Znači, taj zid, ispod njega je blago koje pripada dvojici dječaka, čiji otac je bio pobožan. Bio je pravi mu'min. I oni su zaslužili da to bude sačuvano za njih. Prenosi se od, jeli, od selefa da su nekada znali kada klanjaju, kaže, doda još dva rekiata i onda kaže, ne bi li Allah subhanahu wa ta'ala sačuvao moj porod, moju djecu i tako dalje. Znači, to čuvanje je pritvrđeno i kroz Kur'an i kroz sunnet Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. Znači, to taj istikamet donosi sa sobom. Međutim, pitanje koje se postavlja, gdje biva taj istikamet? Znamo da čovjek jeli, biva njegovim srcem, jezikom i riječima. Ali općenito gledano ovako u našem vjerničkom životu, gdje se sve ispoljava taj istikamet, ta ustrajnost? Pa ćemo vidjeti jeli, da prije svega istikamet dolazi u tevhidu, u čovjekovom vjerovanju, u Allaha subhanahu wa ta'ala, što je sigurno jedna od najbitnijih strana čovjeka vjernika. Kako vjeruješ u Allaha subhanahu wa ta'ala i da li ostaješ ustrajan u tom svom ispravnom i čistom vjerovanju? Pa ćemo vidjeti da ta istrajnost dolazi kada se radi o ibadatima, jeli, kao što su namaz, zekat, post, hađ i tako dalje. Ta istikamet i ustrajnost dolazi kada se radi o muamelatima, o međuljudskim odnosima, bilo da se radi o braku, bilo da se radi o kupoprodaji, da se radi jeli, o komšinskim odnosima, bratskim odnosima i tako dalje. Znači, i tu dolazi istikamet. Istikamet i ustrajnost dolazi kada se radi o ostavljanju grijeha i onoga što je strogo zabranjeno i naravno na kraju dolazi u sferi ahlaka, morala, u sferi čišćenja duše i tako dalje. Znači, sve su to strane gdje dolazi jeli, do izražaja ta istikamet. I naravno, mi kada bismo htjeli da govorimo o svemu ovome, ne bi bilo sigurno dosta vremena jeli, ovo što je danas planirano, a možda ni u više predavanja se ne bi moglo obraditi. Zato sam ja odlučio da danas jeli, tretiram tu temu istikameta kroz hadise Allahovog poslanika alejhi salatu vasalam, a koji se opet tiču samo čovjekovog srca. Znači istikamet srca koji nekada može pokriti sve ove oblasti koje smo spomenuli. I ibadate i muamelate i čovjekov moral i ostale jeli, stvari koje smo spomenuli. A za svaku tu stvar postoji hadis od Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam koji jasno govori i ukazuje da čovjek mora ustrajati cijelog svog vjerničkog života u toj jeli, u tom segmentu i toj sferi. I naravno, na prvom mjestu kada se govori o srcu i kada se govori o ustrajnosti, u tome dolazi nijet, čovjekova namjera. I hadis koji to jeli najbolje pojašnjava jeste hadis u kojem poslanik alejhi salatu vesselam kaže inna Allaha kataba alhasanati wasayyiati thumma bayyana zalik. Allah je propisao, odredio i dobra i loša djela i onda je pojasnio to, pojasnio je ljudima šta je dobro, šta je loše nakon što je to jeli stvorio i dao. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha kutibat lahu hasana kamila. Pa onaj koji na nijeti i naumi da uradi dobro djelo, ali ga ne uradi, upiše mu se kao da je uradio cijelo dobro djelo. Fa in amilaha kutibat lahu min 10 ila 700 dhi'f wa ila adhafin katira. A ako ga opet uradi nakon što je naumio, upiše mu se od 10 do 700 puta i još više od toga, kaže poslanik alejhi salatu vesselam. Wa man hamma bi sayyi'atin fa lam ya'malha kutibat lahu hasana kamila. A onaj koji naumi da uradi loše djelo ili grijeh, pa ne uradi, upiše mu se jeli jedno dobro djelo. Fa in amilaha kutibat lahu sayyi'atun wahida. A ako ga opet uradi to loše djelo, taj grijeh, samo mu se jedno upiše,
I opet kaže na kraju hadisa, ako mu se Allah ne smiluje, i to jedno ne oprosti. Kako nam ovaj hadis jeli ukazuje da čovjek mora ostati ustrajan jeli u tom nijetu i namjeri u činjenju dobrog djela? Naravno, vjernik kada poznaje ovaj hadis i kada vidi da kaže na samome početku da onaj koji poželi da uradi dobro djelo, pa ga ne uradi, da mu se upiše kao da je uradio to dobro djelo, sigurno da kod čovjeka vjernika jeli podstiče tu želju za činjenjem dobrog djela. Jer zna sve i kada bi se nešto ispriječilo između njega i tog dobrog djela, da će on imati namjeru. Iz toga razumijevam onaj hadis gdje kaže da je čovjekov nijet bolji od čovjekovog djela. Nekada to ljudi pogrešno protumače, jeli, da je ono što je u srcu, ako je dobro, bolje od onoga jeli koji radi i to ispoljava i tako dalje. Naravno, ne misli se na to. Nijet ili namjera je bolji od djela zato što je nijeta mnogo više nego samog djela. Koliko puta čovjek poželi da uradi određeni hajrat, da nekome pomogne, da klanja namaz, da uči Kur'an i tako dalje, ali se nešto ispriječi između njega i tog djela. Ne može da uradi, ali on ima, jeli upiše mu se dobro djelo. Znači, zato što namjere i nijeta ima mnogo više nego samog djela. Ali, nakon što postoji nijet kod čovjeka da uradi dobro, dolazi i druga stvar gdje mora također ostati ustrajan, a to jest iskrenost u tom nijetu, u toj namjeri. Jer kaže poslanik alejhi salatu ve selam hadis kutsi gdje prenosi od Allaha subhanahu wa ta'ala: "Men amila amalan ashraka fihi ma'i ghayri taraktuhu wa shirkah." Onaj ko uradi djelo i u tom djelu mi učini širka, znači uradi radi mene, ali još radi nekoga, ja ću ostaviti njega i njegovo djelo. A čovjek svakodnevno radi i on je stalno u poslu. I čak nekada i kada spava, kada se odmara, njegov nijet može od tog spavanja i tog odmora napraviti jeli ibadet, što je poznato jeli kroz hadise Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i tako dalje. I onda kada mi u tom svom dijelu koje smo naumili ne budemo ustrajni u ispitivanju te naše iskrenosti, dovodimo u opasnost sebe i naše dijelo. Kao što kaže subhanahu wa ta'ala: "Amilatun nasibe tasla narin hamin." Kaže, umorena radeći, mnogo se trudila na dunjaluku, ali će goriti u džehennemskoj vatri. Jedan od razloga jeste zato što nisu vodili računa o tom nijetu, o iskrenosti tog nijeta prilikom rada. "Wama umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din." A njima je naređeno jeli samo da Allaha iskreno obožavaju. Znači, ta iskrenost je tvoj imperativ jeli kao vjernika na ovom svijetu i na dunjaluku. Sljedeća stvar jeste takvaluk, bogobojaznost. Hadis koji nam pojašnjava jeli da čovjek mora biti ustrajan u toj bogobojaznosti je hadis gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam: "Ittaqillaha haythu ma kunt." Boj se Allaha ma gdje bio. Budi mutekija, bogobojazan ma gdje bio. Nije bitan prostor, nije bitno vrijeme, ono što je bitno za tebe kao vjernika jeste ta bogobojaznost. I ona je toliko bitna da je kao cilj jednog od temelja islama postavljena takvaluk. Znači, da bi čovjek izgradio kod sebe takvaluk, jeli postavlja se post i cijeli jeli mjesec je posvećen tome kako bi se čovjek izgradio, i nakon toga onih ostali 11 mjeseci u godini bio ustrajan u tome. I znamo da tu taj takvaluk ili tu bogobojaznost Allah subhanahu wa ta'ala jeli naređuje vjernicima, pa zatim naređuje svim ljudima, i onda među vjernicima odabere poslanika i naređuje jeli posebno njemu: "Ja ejuhalledine amenu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." O vjernici, bojte se Allaha iskrenom bogobojaznošću, pravom bogobojaznošću. Naravno, čovjek postavlja sebi pitanje koja je to prava bogobojaznost. I općenito, šta je to bogobojaznost? Mi kada čujemo tu riječ, jeli, kod nas jeli, se stvori ta neka slika da je to strah od Allaha subhanahu wa ta'ala, jeli konstantni osjećaj straha kod čovjeka. Naravno, islamski učenjaci daju definiciju takvaluka. I vidjet ćemo da su razni. Jedna od meni jeli najdržih koju često spominjem jeste definicija Alije radijallahu anhu, koji kada govori o takvaluku kaže da je to al-haufu min al-jalil, strah od uzvišenog, wal-amelu bit-tenzil, i rad po objavi, wal-qana'atu bil-qalil, i zadovoljstvo sa malo, wal-isti'dadu li-yawmir-rahil, i pripremanje za dan odlaska.
ove četiri stvari on spominje kao odrednice ili temelje takvaluka i bogobojaznost. Znači da postoji strah od uzvišenog, koje nakon čega naravno slijedi i rad po objavi, po Kur'anu i po sunnetu. Jer samo tako čovjek može ispravno obožavati Allaha subhanahu wa ta'ala, nikako na drugi način. I da čovjek bude zadovoljan sa malo, što ga čini sretnim na ovom svijetu i na dunjaluku, i naravno da se priprema za dan odlaska, što u stvari jeste taj konačni cilj. Naš život na ovome svijetu koji makoliko trajao, nekome traje kratko, nekome dugo, ali opet u poređenju sa jeli tom vječnošću koja čovjeka čeka na onome svijetu, jednostavno ne može se napraviti neka proporcija gdje bi to mogao čovjek staviti. Da li tvoj život trajao 10 ili 100 godina u poređenju sa vječnošću, to je opet malo. Znači neznatno, nebitno. I tako Alija definiše takvaluk. Ali naravno islamski učenjaci spominju i druge definicije i na kraju zaokružuju da je takvaluk, pošto i dolazi od riječi itaka jeteki, zaštititi se, sačuvati se, da čovjek postavi između sebe i onoga čega se boji na sudnjem danu, a to je džehennemska vatra, da postavi perdu. Da postavi jeli, zaštitu, branu. A ta brana u stvari jeste izvršavanje onoga što je Allah naredio, a ostavljanje onoga što je zabranio. I da to bude konstantno, kao što kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ittaqillaha haytuma kunt, gdje god bio boj se Allaha i neka ta bogobojaznost jeli, bude kod tebe. Sljedeća stvar, a koja se tiče ustrajnosti srca, jeste ljubav prema Allahu i ljubav prema njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Hadis koji nam to jeli približava i govori o tome je hadis gdje kaže Allahov poslanik alejhi salatu ve selam: "Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman." Kod koga se nađu tri stvari, osjetit će zbog toga slast imana. Tim stvarima će osjetiti slast imana. Na prvom mjestu se spominje men kana Allahu wa rasuluhu habbu ilayhi mimma siwahuma. Onaj kome Allah i njegov poslanik budu draži od svega ostalog. I naravno nama kao vjernicima je to poznato. I poznati hadis u kom Allahov poslanik alejhi salatu ve selam kaže jeli Omeru radijallahu anhu, kada mu se on obraća jeli kaže Allahov poslanik, ti si mi od svega, samo od mene samoga nisi. Kaže mu Allahov poslanik: ne, nije to to Omere, sve dok ti ne budem draži od tebe samog. I Omer radijallahu nakon tog što je porazmislio kaže: zaista si mi draži od mene samoga. Kaže, to je ono što se traži Omere. Znači, od samog čovjeka, od njegovog roditelja, od njegovog djeteta, poslanika alejhi salatu vesselam i draži čovjek. Zašto? Zato što ljubav prema Allahovom poslaniku sadrži sve segmente ili elemente zbog kojih nekoga volimo, zato što nam je blizak, što nam je nešto korisno učinio, kakav ihsan ili dobro djelo prema nama uradio, zato što nas je sačuvao određenog zla i tako dalje, znači razne su te stvari, a poslanik alejhi salatu vesselam je li to sve kod sebe. I naravno neko se voli zbog njegovih lijepih osobina, bilo fizičkih ili moralnih. I poslanik alejhi salatu vesselam je u sebi sakupio sve ove osobine zbog kojih ga vjernik voli. I zato svaka uvreda Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam velika je uvreda za svakog muslimana. Jer pazite, ako ga volimo više od našeg roditelja, od našeg djeteta i tako dalje, zamislimo kako bi bilo kada nam neko vrijeđa naše roditelje ili našu djecu. Niko ne može ostati ravnodušan na takvo nešto. Čak i nekada kada nas dođu savjetovati, kaže: vidio sam tvoje dijete da radi to i to i pazi bogati, pripazi na njega. Mi ćemo prihvatiti taj savjet, ali više naš odnos prema toj osobi ne biva isti. Zašto? Zato što volimo to naše dijete. E zamislimo sada je li kako vjernik voli poslanika alejhi salatu vesselam, i naravno da mu teško pada i naravno da ga boli. I zato ono što smo vidjeli proteklih dana kada su je li se pojavile one karikature Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, je li kako su muslimani reagovali, nažalost nekada su reagovali onako kako islam je li ne traži od njega, kako ne bi trebalo da bude po islamu, ali je to pokazalo je li koliko je ta uvreda velika. I zato ta ljubav prema Allahu, njegovom poslaniku, jeli mora ostati konstantna da bi čovjek konstantno osjećao tu slast imana. Sljedeća stvar jeste teoba. I naravno mi sada govorimo o ovim stvarima koje jesu sve svaka tema za sebe, ali nas interesuje samo ovaj dio jeli čovjekove ili vjernikove ustrajnosti u tome. Hadis koji nam pojašnjava ustrajnost u teobi, u pokajanju Allahu subhanahu wa ta'ala, u vraćanju njemu nakon svakoga grijeha, jeste hadis
gdje Allahu poslanik alejhi salatu ve selam kaže inni la astagfirullaha fi kulli yawmin 70 marra. Ja Allahu činim teobu i istigfar, znači tražim oprosta u svakom danu po 70 puta. U nekim predajama se kaže i do 100 puta. A znamo da poslanik alejhi salatu ve selam po slovu Kur'ana i njegovih riječi hadisa je onaj kojem su oprošteni svi prethodni grijesi koje je počinio i svi mogući eventualni grijesi koje će jeli, koje bi mogao počiniti u budućnosti da su oprošteni. I pored toga Allahov poslanik ovoliko čini teobu. Teobu naravno nije to ona teoba kako se desi često nama kada učinimo određeni grijeh, neki prijestup, kaže Bože oprosti mi, estagfirullah i tako dalje, onda čovjek nastavi dalje svojim putem kao da se nije ništa ni desilo, da ništa nije bilo. Poslanik alejhi salatu vesselam kada je činio teobu sa svim njenim šartovima i uvjetima koje ona treba ispuniti. A jedan ili najbitniji uvjet u teobi jeste, znači taj osjećaj kajanja u čovjekovom srcu, da on bude tu i da bude prisutan. I zamislite, svaki dan po 70 i 100 puta, koji je to kontinuitet? Koja je to ustrajnost, jeli, u toj teobi? A svakako, vjernikov život mora biti svaki dan obilježen teobom, pokajanjem od grijeha. Jer poslanik alejhi salatu vesselam kaže, pored toga što mi svi znamo da je li svaki čovjek ima grijeha i da griješi, poslanik to potvrđuje, znači moramo se kajati zato što je teoba vađib. Čovjek kada počini određeni grijeh, ne može reći, ja ću se pokajati nekada poslije, nego odmah ti je vađib i dužnost da se pokaješ, je li zbog tog grijeha kojeg si učinio. Pogotovo kada nas na to motiviraju riječi poslanika alejhi salatu vesselam ili poslanikove riječi gdje kaže da je Allahu draža teoba jednog vjernika nego što je čovjeku koji je izgubio devu u pustinji draže kada nađe tu svoju devu sa hranom i sa vodom i sa svim ostalim. Zamislite te radosti koji u pustinji kada izgubi hranu i vodu praktično osuđen na smrt i onda nađe tu devu i od radosti uzvikne Allahu ti si moj rob, ja sam tvoj gospodar. Kolika je to radost gdje više čovjek ne kontroliše ni svoj razum ni svoje riječi šta govori? E toliko je našem gospodaru drago kada mu se njegov rob vrati, kada mu se pokaje za grijeh i kada zna da je ustrajan, jeli, ustrajan u tome. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada vi ne biste bili griješni, kada ne biste činili grijehe, Allah bi vas zamijenio sa drugim narodom koji bi činio grijehe, pa se onda kajali, jeli, i Allah im praštao zbog toga. I zato, da bismo zaslužili tu radost Allaha subhanahu wa ta'ala i njegovu ljubav, znači moramo ostati konstantni i ustrajni u tom, jeli, kajanju od grijeha. Sljedeća stvar jeste sabur ili strpljivost. A hadis koji nam o tome govori jeste hadis gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu ve selam: "Ajaban li amri al-mu'min in amrahu kulluhu khair." Čudna i zadivljujuća je situacija vjernika, zato što je za njeg sve khair i sve dobro. Svaka situacija. Kaže dalje: "Wa laysa dhalika li ahadin illa al-mu'min." I to posjeduje samo mu'min. Samo mu'min ima takvu situaciju da je svaka sve za njega dobro. In asabathu sarra'u shakar fa kana khayran lahu wa in asabathu darra'u sabr fa kana khayran lahu. Ako ga zadesi kakva dobra stvar, kakva blagodat i nijemet, on zahvali Allahu na tome i to mu bude dobro. Bude mu dobra sama ta stvar kao nijemet i ta njegova zahvalnost. A ako ga zadesi opet kakva nedaća, on se strpi u tome i to bude dobro za njega. A nema sumnje da svako od nas jeli svakodnevno ima stvari koje mu nisu drage, odnosno te darra, neugodne stvari koje su tegobe za čovjeka, dešavaju mu se. Ono što se od nas traži kao vjernika jeste da svaki dan ustrajemo u tome, u strpljivosti na, u podnošenju tih stvari. I onda će to biti, jeli, dobro za nas. I znamo da vjernik, jeli, ispoljava tu svoju strpljivost i sabor u tri sfere. Prvo jeste u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Valja svaki dan ustati na sabah namaz. Valja ljeti dočekati jaciju namaz. Valja, jeli, ispostiti mjesec Ramazan i tako dalje. Valja izdvojiti i metak i vrijeme i trud pa otići na hadž. Valja biti, znači, saburli i strpljiv u tim stvarima. To je prva strana. Druga strana jeste u ostavljanju grijeha. Danas, kada je ljudima sasvim normalno da čine određene grijehe koje je Islam, jeli, označio kao velike, i ljudi to smatraju normalnim životom, jeli, i tako dalje, vjernik, jeli, mora to ostaviti. I mora biti strpljiv u ostavljanju svih tih stvari.
bilo da se radi jeli o alkoholu, bilo da se radi o bludu, bilo da se radi o laži i tako dalje. I zadnja stvar jeste da čovjek bude strpljiv u iskušenjima koja su određena svakom čovjeku i nedaćama jeli musibetima koja ga zadesi. I zato kaže Omer radijallahu anhum, jeli opisujući koliko je bitna ta strpljivost i ustrajnost, kaže: kada mi Allah dadne određeni musibet, nedaću, da me zadesi, kaže, ja uvijek u tome pokušavam prepoznati jeli dobru stranu i pozitivnost. Kaže, prvo, ako to iskušenje nije iskušenje u mojoj vjeri, ako nisam iskušan u vjeri da moram ostaviti određeni propis i tako dalje, to je praktično nisu smatrali ni iskušenjem jeli ako se radi o ovosvjetskim stvarima. Sljedeća stvar jeste da je možda ta nedaća i taj musibet otklonio i stao ispred nekog većeg musibeta i nedaće koji me je mogao zadesiti. I zato čovjek kada ga, jeli, mu'min, kada mu se desi takav jedan musibet, on se uvijek sjeti i prisjeti da ima neko koje je u težim mukama i težim tegobama od njega. I treća stvar koju spominje Omer radijallahu anhu, kaže, a i kada se desi taj musibet, ja znam da će možda Allah dati da tom nedaćom očisti me od grijeha, jeli, koji sam počinio, za koji nisam počinio teubu i tako dalje. I on je u toj nedaći, jeli, prepoznao dobrobit za sebe, što i treba da bude. I vidjet ćemo, jeli, u Selefu nekada, kada bi ih zadesila kakva teška bolest pa se razbolili, toliko bi se vraćali Allahu u toj bolesti, u tom musibetu, i onda bi osjećali tu slast imana da jednostavno na kraju toga bi poželio da ih ne ozdravi, jeli, jer onda se opet vraća svom ovo svjetskom životu, vraća se svojim problemima i tako dalje, i onda nestaje te slasti imana i slasti vjere za koju kaže Ahmed Rahmetullahi Alihi da je to džennet na ovome svijetu, ta slast imana i ljepota imana, i ko u njega ne uđe na ovome svijetu neće ući na džennet na onom svijetu. A ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da budemo od onih koji će ga osjetiti na ovom i na onom svijetu. I da ne bismo plaho oduljili, jer može se o ovome dosta govoriti, spomenut ćemo još dvije stvari. Sljedeća stvar jeste tevekul i oslanjanje na Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači da čovjek bude ustrajan u tome stalno. I hadis koji nam to pojašnjava jeste hadis gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Law tawakkaltum 'ala Allahi haqqa tawakkulihi larzaqakum kama yarzuqu tayr, tabdu khimasan wa taruha bitana." Kaže da se vi oslanjate istinski na Allaha, on bi vas obskrbio kao ptice. Svako jutro odlaze gladne, a svako večer se vraćaju siti. Znači konstantno odlaze i dolaze. I uvijek su, jeli, site. I ovdje je bitno, naravno, spomenuti kada se radi o tevekulu ili osloncu na Allaha, nekada ljudi to pogrešno protumače, kaže, ja sam se oslonio na Allaha, i onda ostavi, jeli, sve svoje dužnosti i obaveze koje imaju, jeli, pod izgovorom tog oslonca. Ne, ovdje u ovom hadisu upravo vidimo šta rade ptice. Odlaze i vraćaju se. Znači, idu, traže tu svoju nafaku, ali u tome čovjek treba da bude u potpunosti oslonjen na Allaha subhanahu wa ta'ala. I naravno, najbolji motiv ili najbolji razlog zbog kojeg će čovjek to ili vjernik kod sebe izgraditi jeste hadis koji smo svi čuli i svi poznajemo, ali često puta ga smetnemo s uma, gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam Ibn Abbasu: o momče, znaj da ono što te je prošlo i što te je mimoišlo nije te moglo nikako zadesiti, tebi se desiti. A ono što te zadesilo nije te moglo proći. Vjernik kada postavi jeli ovo ispred sebe, on u svim svojim poslovima sigurno da se oslani na Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ono što se desi jeli određeno je, naravno, kada izvrši ono što je do njega. I zadnja stvar koju ćemo spomenuti jeste zadovoljstvo. El kana'a. Ovo zadovoljstvo znači da čovjek bude zadovoljan onim što mu je dato na ovome svijetu. Bilo da se radi o njegovom materijalnoj situiranosti, bilo da se radi o njegovom položaju u društvu i tako dalje, porijeklu. Znači da čovjek bude tim zadovoljan. I hadis koji nam to pojašnjava jeste hadis gdje kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Kad aflaha man aslama wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima ata." Kaže, uspio je, postigao je uspjeh onaj koji primi islam, odnosno koji se pokori Allahu subhanahu wa ta'ala, i kojim bude dato na fake koliko mu je dovoljno za normalan život, i onda Allah mu dadne da bude zadovoljan sa tim. Znači, prvo se pokori Allahu, ima normalno za jedan normalan život, egzistenciju, i nakon toga bude zadovoljan sa tim što ima.
Pazimo, prva stvar čovjeku garantuje uspjeh na onome svijetu, znači pokornost Allahu. Sljedeća stvar mu garantuje jedan normalan život, je li tako? I ona zadnja stvar mu garantuje sreću na ovome svijetu. Nekada ima neko za normalan život ili ima i više, ali on nije zadovoljan sa tim. Hoće još, hoće mnogo više od toga i naravno gubi ovu treću stvar, a to je ta sreća na ovome svijetu. A što svakako sa sobom dovodi određene psihičke poremećaje i bolesti kod čovjeka. I naravno, to da čovjek bude zadovoljan sa onim što ima, neće nikako čovjeka ulijeniti, pa da on ne ide raditi i dalje i tako ono što mora, svoje poslove. Naprotiv, to zadovoljstvo će kod čovjeka ugasiti prije svega zavist. Da onome koji ima više ne zavidi. Druga stvar, to zadovoljstvo će čovjeka spriječiti da forsira svoje tijelo i svoju psihu više od onoga što može da bi postigao taj dunjalu. I svakodnevno čujemo slučajeve da je čovjek, kaže, skrenuo, ima određeni psihički poremećaj, završio u ludnici, tako dalje. Kada pogledamo zbog čega, šta, kaže, u sedmici nije spavao 2 sahata. Nije se odmarao. Gledao da završi posao koji je preuzeo na sebe, da izvrši svoje obaveze prema poslodavcu i tako dalje. Znači, umarao se više od onoga što tijelo i psiha mogu da podnesu. Zašto? Zato što mu je bilo, jeli, malo ono što ima za jedan normalan život i za normalan rad od 7 do 3 ili već koliko je radno vrijeme i tako dalje. Ovo su od neke stvari od onoga gdje čovjek vjernik mora svakodnevno da ustrajava i naravno da bude umjeren u tome. A kažem, ovo je tema mnogo šira od toga da bismo mi mogli nju sada ovdje, jeli, završiti, sve o njoj reći i tako dalje. Mi smo dotakli jedan dio i dijelić tog dijela, onoga što se tiče čovjekove istrajnosti i njegovog srca. Ali moramo isto tako reći, ako čovjek ispuni tu istrajnost u ovom dijelu, njegovom srcu, onda će, inša Allah, ispuniti i u svom jeziku i u svojim dijelima. Zato što kaže Abu Hurere radijallahu anhu, da je srce vladar, a da su ekstremiteti ili tijelo njegova vojska. I ako je taj vladar u redu i on kako treba, onda i vojska ili tijelo biva u redu. I zato ćemo vidjeti da nekada ljudi koji su u poznim godinama, kada njihova vojska ili tijelo nije baš u najboljoj formi, ali imaju jakog vladara, jak iman u njegovom srcu, onda ta vojska, bez obzira što je slaba, ona mnogo postigne. I mnogo i namaza klanja, i mnogo i posti, i mnogo Kur'ana prouči, tako dalje. A nekada ćemo vidjeti da neko ima snažnu vojsku, da ima mišiće, biceps, triceps i sve ostalo, ali je vladar po pitanju imana slab. I onda niti ga ima ni u džamiji, niti ga ima u kakvim hajli korisnim poslovima, pa nije uspješan tamo, nije uspješan ovamo. Znači, bitno je veoma da čovjek, vjernik, ima ovo na umu, da bude ustrajan ovim stvarima i to ćemo sigurno mnogo olakšati njegov život na ovome svijetu koji zaista postaje buran, koji zaista se ispunjava razno raznim iskušenjima i izazovima koji se postavljaju pred jednog vjernika, ali također i vjernicu. I ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ovo bude nešto što će nam olakšati u shvatanju ovih problema koji se dešavaju nama i da ih naravno prebrodimo i kao rezultat toga da uspijemo na ovome svijetu, a sigurno da uđemo u Allahov džennet i zaslužimo njegovu milost na onome svijetu. Ja opet na kraju molim Allaha subhanahu wa ta'ala da koristi onome što smo rekli, da vas nagradi za vašu strpljivost i molim ga da nam oprosti naše grijehe i uvede u džennet. Kulu kavli hada wa astagfirullah li ulekum fe stagfiru innehu huvel gafurur rahim. Molim Allaha dželešanu da nagradi profesora Selvedina na ovakvom predavanju. Prije nego što nastavim program, želio bih da vas obavijestim ispred asocijacije studenata Sahva koja organizuje ovaj program, da ćemo, ako Bog da, nastaviti druženje u Čačinskoj džamiji poslije jacije namaza, a gost predavač je dr. Šefik Kurdić. Pa onaj koji ima vremena i mogućnosti, bujrom da dođe i u Čačinskoj džamiji poslije jacije namaza. Što se tiče našeg kviza, imamo ovdje jedno pitanje, da li ima još neko da je odgovorio, a da nije dostavio ovdje. Znači, treba vam pismeno. Budem dostali tako. Imamo, znači, 2 pitanja, nema više nikog. Znači, ovo zadnji odgovor je tačan. Znači, pitanje je bilo u suri Fatiha, dakle, učimo ajet ihdinas sirata mustaqim, znači, uputi nas na pravi put, molim Allah dželešanuhu, je li tako? Na put onih kojima si blagodat dao.
pitanje je bilo ko su ti, na koga se odnose ti ljudi, dakle, kojima je Allah dao blagodat. Pa ovaj tačan odgovor, ovaj je polovičan, tako da ćemo prihvatiti ovaj. Znači, poslanici ili vjerovjesnici, to je jedan. Drugo, pravednici, to je dva. Evo, već smo, znači, odgovorili. Možemo pogledati, ali gotovo je sad. Pravednici, znači, dva. Treći je šehiri i četvrti su dobri ljudi. Znači, tačan je odgovor, mjesad, jel tako? Budu malo. Znači, islamski učenjaci su, dakle, odgovorili na ovo pitanje, rekli su da se to nalazi u ajetu 69. sure Nisa. Ko želi da provjeri, dakle, može 69. ajet sure Nisa, dakle, govori o ove četiri vrste ljudi. Sljedeće pitanje je iz predavanja, da vidimo kako ste slušali, jeste li pratili. Koje su ove vrste ibadeta koje je profesor spominjao? Vrste ibadeta koje je profesor spominjao i svako od njih ponešto progovorio ukratko. Ima li neko da je pratio? Evo, budem zove. Krajnost. Dobro. Ljubav prema Allahom, jer što mi govorim sa nekog od sebe. Dobro. Sabor. Dobro. Da te vekul u oslanjanje na Allaha i Dželešanu i ova zadovoljstvo. Dobro. I ovaj ćemo prihvatiti odgovor. Izvolite nagradu. Sala bi ćemo nagradu. Znači, ispravan je odgovor. Imamo još jedno pitanje. Za njega imamo za tačan odgovor dvije knjige koje idu zajedno. Prvo pitanje je koji su temelji imana, a drugo koji su temelji islama. Ako ima neko da zna, ko prvi? Evo izvoli. Temelji imana, vjeruje što radi islam, to da ga. Znači, samo temelji imana. Ima, ne islam, ima. Dobro spočeo, nastavi. Znači, vjerovanje u Allaha. Drugo? Znači, knjige, to je tri. Poslanike, četiri. Znači, vjerovanje u Allahu, određenje kao pet. I šesto je? Vjerovanje sudni dan. Dobro, to je prvi dio pitanja. Drugi dio je temelj islama. Ove dvije knjige govore o ta dva pitanja. Koji su temelj islama? Vjerovanje, ešte mi naravno je Allah i ćemo naši pare. Znači, u prijevodu šta? Vjerujem da nema drugog toga. Znači, dobro. Dobro, drugo? Dobro, treći. I četvrto. Dobro, znači ispravan, tačan odgovor. Evo izvolite. Imamo jedno pitanje, stiglo. Pitanje koje ima jedno da odgovorim. Evo, sad ćemo. Znači, tačan odgovor, izvolite. Evo, sad lažem šan nagrad. Imamo još jedno pitanje za sljedeći put, ako budu. Trebate, dakle, dostaviti pismeno pet pitanja koje smo postavljali na ovom dakle, križu našem i da dostavite odgovore. Znači, pet pitanja i odgovore. Bilo koje smo ovdje spominjali. To je za sljedeći. A imamo sad pitanje za predavača, pa... Kaže, želio bih da mi prokomentarišete ovaj hadis. Mohamed a.s. u jednom podužijem hadisu kaže: vidio sam čovjeka moga umeta čija je vaga dobrih djela bila lagana, pa dođuše njegova umrla djeca, ojačaše njegova djela. Hoće li čovjek imati koristi ikakve od umrle djece, male, velike i tako dalje. U jednom hadisu koji bilježi ima Muslim rahmetullahi alejhi, poslanik alejhi salatu vesselam pita svoje ashabe: men ta'udune fikumul qa'ud, koga vi među vama smatrate ko je ili qa'ud, nećemo prevesti zato što dolazi odgovor ashaba, pa kažu oni da je qa'ud men la yuledu lehu, onaj kojem se djeca ne rađaju. Ali misli se onaj kojim se rodi dijete, ali ne može ostati živo. Preseli na ahiret odmah. I oni tako odgovaraju. Međutim, kažem Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, nije to kaud, nego je kaud onaj kojim dijete ne umri. Jer oni su smatrali tog čovjeka jadnikom. Međutim, Allahu poslanika alejhi salatu vesselam, kao i u mnogim drugim primjerima, im kazuje da ne možemo sa te strane posmatrati čovjeka kao jadnika. Znači, nije on jadnik. Zašto? Zato što, kao što kaže u drugome hadisu, onaj kome Allah uzme zjenicu njegovog oka,
bit će mu zagarantovan džennet, ili kako se kaže, čini mi se, bit će mu izgrađena kuća u džennetu. Zato što izgubiti dijete nije lahka stvar, nije mala stvar. I sigurno da će čovjek imati koristi od toga, ali onoga momenta, kada se strpi na tome i kada zna da je to nedaća i musibet od Allaha i da se treba strpiti i ne bude govorio ništa što će rasrditi Allaha ili što je u suprotnosti sa islamom. Naravno, čovjek može zaplakati, čovjek može osjetiti tugu u svome srcu, to nije suprotno kaderu i određenju da čovjek, znači, nije zadovoljen. Poslanik alejhi salatu vesselam, kada je uzeo svoga Ibrahima i stavio ga na grudi i tako on izdahnuo i preselio na drugi svijet, Allahu poslanik alejhi salatu vesselam je zaplakao i kaže: innal qalba la yahzan wa innal ayna la tadma wala naqulu wa inna li firaqika ya ibrahimu la mahzunin wala naqulu illa ma yarda rabbuna. Kaže: srce je tužno i oko je zarosilo, odnosno suza je potekla, i zaista zbog tvog odlaska Ibrahima smo tužni, ali nikada nećemo reći ono čime naš gospodar nije zadovoljan. Odnosno, čovjek treba da se strpi, sigurno da će imati koristi na onome svijetu. Da li konkretno postoji ovaj hadis na ovu temu, ne znam ko bilježi ovaj hadis, nije mi poznato, ali vjerovatno je zabilježen u nekom dijelu gdje je spomenut ko bilježi ovaj hadis, ali sigurno da poruka ili pouka ovoga hadisa je valjana i da će čovjek pod onim uvjetima koje smo spomenuli imati koristi od toga na sudnjem danu. Molim Allah dželešanu da nagradi profesora. To bilo to za ovaj put. Ja bih zamolio samo braću da sačekaju da sestre izađu. Dakle, subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.